Humanost i pomoć drugome kao prvi i osnovni motiv darivanja krvi iz akcije u akciju okuplja brojne Tesličane. Da, darujem redovno krv, jako je značajno za neke pacijente, za ljude kojima je to neophodno, koji su operisani. I pozvao bi sve ljude dobre volje koji su mogućni da daju krv da se pridruže akcijama. Pa praktikujem kad god mogu, ograničen sam nekim vremenskim periodima kad mogu da dam. Uglavnom to je 2, 3, eventualno 4 puta godišnje. Smatram da činim nekakav doprinos zajednici, osjećam se lijepo kad to uradim i to me podstiče. Tradicionalno dobar odziv davalaca u Tesliću u velikoj mjeri doprinosi obnavljanju zaliha krvi, poručuju iz Dobojskog zavoda za transfuziju. Tradicionalno, znači svaka 3 mjeseca, društvo dobrovoljnih davalaca krvi Teslić organizuje ovu akciju, što je nama veoma drago i jako smo im zahvalni na tome iz razloga što su nam zalihe bile dosta na nekoj donjoj granici minimalne prije nekih par dana, tako da nam ova akcija dobro dođe, jer mi računamo i uvijek tako se i desi kad dođemo na akciju da bude velik broj davaoca, to su uglavnom znači naši stari davaoci, iskusni davaoci koji šarolike su krvne grupe, što isto je jako bitno. U Tesličkom udruženju dobrovoljnih davalaca koje je organizator akcije ističu da slijede već poznati kalendar aktivnosti kada su u pitanju organizovane akcije na godišnjem nivou. Ovo je treća naša ovogodišnja redovna akcija. Poziv je standardno dobar, pogotovo u ranim časovima. Ljudi poslije toga imaju svoje nekakve privatne obaveze, pa im je interes da daju što prije, a isto tako želi da pomogu i da daju tu dragocjenu tečnost. Pa do kraja godine, još krajem decembra, ako Bog da, očekuje nas jedna redovna akcija naša u sklopu sa i u saradnji sa Transfuziološkim zavodom iz Doboja. A mimo tih redovnih akcija, mi u razmaku od ta 3 mjeseca sigurno preko 50 dobrovoljnih davalaca krvi pošaljemo u transfuziju za hitne slučajeve, za pacijente iz Teslića. Ovom prilikom za 3 člana udruženja uručeno je priznanje Crvenog krsta za nesebičnu humanost, a povodom 50 i više dobrovoljnih darivanja krvi.